Još jednom su radnici Elektrokrajine pokazali humanost. Radnik ovog preduzeća Predrag Gnjatović iz Prijedora 16. put je dobrovoljni davalac krvi. Drago mi je da mogu da učestvujem u tako jednoj humanoj akciji. Duško Karlica došao je također iz Prijedora u Banja Luku kako bi darivao krv. Ukupno je 7 puta učestvovao u ovim humanitarnim akcijama. Ovo sad, ove godine drugi put dajem, a u zadnjih 6 godina. Ja bih volio da nekom baš pomogne, ako bude potrebe. Znači, očekivat ćemo vas i sljedeći put? Uvijek, da, to redovno smo da od krvi. U Elektrokrajini zadovoljni odzivom dobrovoljnih davalaca, posebno što na ovaj način pomažu onima kojima je krv u momentu prijeko potrebna. Aktiv dobrovoljnih davalaca krvi, kao što sam rekao, postoji od 1999. godine i tradicionalno u svoje dvije akcije tokom aprila i septembra da oko 400 doza krvi, uključujući i pojedinačne akcije za hitne slučajeve po pozivu Zavoda za transfuziju krvi. U današnjoj akciji učestvovali su radnici Elektrokrajine od Kostajnice preko Novog Grada, Prnjavora do Mrkonjić Grada.